Za početak, ispred udruženja, znači, zahvalni za volonterski rad udruženjima. Resurs centar Pirot. Resurs centar Pirot. Hvala. Savez SPAS ili SPAS? Savez Srbije SPAS. Savez Srbije SPAS. Hvala. Udruženje ptice pevačice, faune Evrope. Ne bi mogla bez upravo koordinatora i lidera akcija, tako da sledeće zahvalnice upravo za lidere i koordinatore. Milica Nikolić. Koja? Kasni? Nikolić. Kasni, vidim. Dobro. Jovana Nikolić. Jovana Nikolić. Nenad Pejčić. I on izgleda kasno. To su inače moje kolege koje kasne ovog jutra najviše. Ovo je što kasne ovi. Koji je organizuju. Zorica Đorđić. Bojana Manić. Bojana Manić. Brankica Savić. Goran Krstić. To su predstavnici Crne Kobre koje očigledno i kasno. I Saša Pešić. Nije. Sad je možda i najbitniji deo, upravo volonteri koji su nesebično i na uštrb svog vremena dao i doprinos ekologiji i neformalnom obrazovanju. I koji su najbrojniji. I koji su naravno najbrojniji, a nadamo se sve brojniji. Dušan Mitić. Stani, molim te, za sekundu, samo još da pohvalimo da inače Branislavova pesma i himna volontera Srbije. Branislavova himna volontera Srbije. Durmišević Aleksandar. Dugogodišnji koordinator i volonter više od 10 godina. Nikola Avesić. Snage Crne Kobre i udruženja za ekologiju. Znači, sa njima oprezno. Dunja Jovanović. Naša volonterka koja uspela da oduševi predstavnike Japana, jer je pored svog simpatičnog izgleda i tečnog govora engleskog demonstrirala aikido tehniku pred UNICEF-om, pred Japancima. Đorđe Tomović.
Inače, Đorđe je zaslužen što je Pirot izreklamiran iz sfere Forum teatra. Naravno, s pomoći Aleksandra Zdrumišića, Branislava i Miloša. Ženski vođa ekipa. Borac za ljudska prava. Miloš Dinčić. I ekologija. I ekologija. Prvi fotograf Unicefa. I Jelena Ristić. Evo, više mi znamo.